Za Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo s komentarima 40 Nevavijevih hadisa. Za večeras imamo 23. hadis. Također jedan od posebnih hadisa. Ko je bio prisutan na ovakav ili onakav način, pratio, mogao je otprilike da vidi da svi hadisi koje imam Nevavi rahimehullahu ta'ala spomenuo u ovoj svojoj kratkoj zbirci, da su otprilike, dakle, sveobuhvatni hadisi, da govore, ako ne o cijeloj vjeri, onda o najbitnijim temeljima vjere. Jedan od tih hadisa je i večerašnji hadis. Pa kaže imam Nevavi rahimehullahu ta'ala, an Ebi Malik, al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radijallahu ta'ala, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, at-tuhuru šatrul iman. والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها رواه مسلم. Dakle, kaže imam Nevavi rahimehullahu ta'ala od Ebu Malika, Harisa ibn Asima, al-Ash'arija, radijallahu ta'ala, se prenosi da je rekao, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao, at-tuhuru šatrul iman, čistoća je pola imana, čistoća je pola vjere, walhamdulillahi tamla'ul mizan, riječi alhamdulillah pune mizan. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani ma bejne samavati wal ard. A riječi subhanallah walhamdulillah ispunjavaju sve što je između nebesa i zemlje. Was salatu nurun, namaz je svjetlo. Obavezni namaz je svjetlo. Was sadaqatu burhanun, sadaka je jasan dokaz. Was sabru dhiya'un, a sabr, strpljenje je vještavilo, veliki sjaj. Wal qur'anu hujjatun laka wa alayk, a Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Kullu nasi yaghdu, svi ljudi rane, odlaze, rade. Feba'i'un nefsehu, i prodavaju svoje duše. Allahu ili šeitan? Svi ljudi rane, jeste, ponovit ću u cijelosti hadis ponovno. Svi ljudi rane i prodaju, trguju sa svojom dušom, pa ili je oslobode, ili je otkupe, ili je upropasti. Dakle, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, čistoća je pola vjere. Riječi alhamdulillah pune mizan, vagu. A riječi subhanallah, walhamdulillah ispunjavaju sve što između nebesa i zemlje. Namaz je svjetlo. Sadaka je jasan dokaz. Strpljenje je veliki sjaj. A Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Svi ljudi ustaju rano. Rade i vraćaju se. I u tom periodu prodaju svoju dušu. Trguju sa svojom dušom, pa ili je spase, ili je upropaste. Otprilike to bi bilo nagrubo što se kaže prijevod. A vidjet ćemo, dakle, iz komentara svake riječi šta znači. Kaže imam Nevavi rahimehullahu ta'ala da hadis bilježi ima Muslim. Tako je, dakle, mimo imama Muslima, hadis su zabilježili mnogi drugi, imam Tirmizi, imam Nesai, ibn Mađe, imam Ahmed, ibn Hibban i mnogi, mnogi drugi. Hadis je vjerodostojan, dakle, bez imalo sumnje. Do sada nismo imali prenosioca Ebu Malika, Harisa ibn Asima, el-Ash'arija, radijallahu ta'ala.
I doista o njemu ne spominje se mnogo ovom ashabu, ne spominje se mnogo u knjigama koje govore o biografijama ashaba i drugih. Poznat vam je sličan ashab po nadimku Ebu Musa el-Eš'ari. To nije ovaj. Ebu Musa el-Eš'ari, ovo je Ebu Malik el-Eš'ari. Ovo je Ebu Malik el-Eš'ari. Mnogo se historičari, učenjaci biografija, dakle, razilaze oko njegovog imena. Spominju, dakle, i drugo ime. Imam Nevi se ovdje opredijelio za ime Haris ibn Asim. Neki kažu da je Ka'b ibn Asim. I, dakle, ima mnogo, mnogo govora. On je došao i primio islam kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, u danima Hajbera, kada su muslimani se vratili iz Abesinije. Odnosno, nakon oslobođenja Hajbera, ili tako, kada je došao Džafer sa muslimanima iz Abesinije, pa je poslanik sallallahu alihi wasallam rekao, ne znam čemu više da se radujem, da li osvojenju Hajbera ili dolasku Džafera sa muslimanima iz Abesinije. Tada je s muslimanima iz Abesinije došao Ebu Malik el-Eš'ari radijallahu ta'ala i primio islam. Umro je za vrijeme hilafeta Omera radijallahu ta'ala 18. godine po hijđri od poznate ili kuge, zajedno istom danu sa Muazom, Ebu Ubejdom, Šarahbilom također. Kaže se da je prenosi 27 hadisa Allahovog poslanika alihi salatu veselam. Dakle, doista malo o njemu spominje se u knjigama. 27 hadisa. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, dakle, u ovom hadisu, et tuhuru šatrul iman. Čistoća je pola imana. Šta se misli pod riječi čistoća? Na koju se čistoću misli? Ima učenjaka koji kažu abdest. Da se ovdje misli na abdest. I došla su određena predanja u tom kontekstu da je abdest pola imana. Iako ima razilaženja kod učenjaka. Drugi kažu da se misli na čistoću od grijeha. Da se čovjek sustegne grijeha, ostvario je pola vjere i da radi ono što je naređeno, ostvarit će drugu polovicu vjere. Vjera se sastoji od činjenja dobrih dijela i ostavljanja loših dijela. Ne sastoji se samo od činjenja dobrih dijela i činjenja i loših, ne. Već kao što činimo dobra dijela, trebamo se ostaviti loših dijela, očistiti se od loših dijela. To ne misli se samo očistiti se od alkohola, ne piti alkohol, ne konzumirati kamatu, to se misli rođeni i očistiti se od zavisti, od lošeg mišljenja, od mržnje i sličnih bolesti. Na prvom mjestu od širka, mnogoboštva, od nevjerstva, od licemjerstva, od pretvaranja, jer po našem vjerovanju ehli sunnata val džamata u iman ulaze i dijela srca, i dijela jezika, i dijela udova. Sve to iman, sastoji se iz toga. I nije ispravan iman bez svega toga. Onaj koji je samo u srcu vjernik, a nije očitovao to jezikom, niti svojim dijelima, taj je nevjernik. Onaj koji je u svojim dijelima, po svojim dijelima vjernik i na svome jeziku, a nije u svome srcu, on je munafik. On je munafik. I slično. Dakle, kod nas, ehli sunneta vol džemata, misli se na sve. Pa kao što se čistimo od loših dijela koje radimo, koje ljudi rade svojim rukama, isto tako trebamo se očistiti i od loših dijela naših srca, što je, dakle, zasigurno teže. Zato je i prioritetnije. Zatim kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi temle al mizan. Riječi alhamdulillah ispunjavaju mizan, ispunjavaju vagu. Koju vagu? Na sudnjem danu. Ovo ukazuje na posebnost riječi alhamdulillah. Riječi alhamdulillah toliko su teške kod Allaha dželle vala da pune vagu roba na sudnjem danu. I ovaj dio hadisa treba da nas postakne da što češće izgovaramo alhamdulillah. Alhamdulillah znači šta? Hvala Allahu. Hvala Allahu šta?
Jel to zahvala Allahu ili? Ne, to nije. Alhamdulillah, nije zahvala Allahu. Šukr, šućur kod nas. Stariji poznato, šućur Allahu. Šukr je zahvalnost Allahu na njegovim blagodatima. A alhamdulillah je hvaljenje Allaha. Hvaljenje, veličanje, uzvisivanje Allaha subhanahu wa ta'ala. To Allah voli i jedino njemu hvala ne škodi, jer Allahu dželle vala nikome, njemu ništa ne može naškoditi. Ha? Zbog toga i Allah dželle vala otpočeo svoju knjigu Kur'an sa hvalom. Elhamdulillahi rabbil alemin. Prva riječ u Kur'anu, ako izuzmemo bismillu, jer bismillah je zaseban ajet koji je objavljen, kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, da bi se njime razdvojila sura od sure. Kur'an otpočinje upravo sa hvalom Allaha dželle vala. I to je dakle dokaz, poslije predavanja ćemo pitanja ako može. I to je dokaz da Allah voli hvalu i to je dokaz nama i šaret nama da često Allaha subhanahu wa ta'ala veličamo, slavimo, uzvisujemo, jeli, onako kako samo njemu dolikuje. I zasigurno, šta će to drugo da ispuni vagu ako ne Allahu dželle vala ime? Ako ne Allahu dželle vala ime, hvaljenje Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže poslanik alejhi salatu vesselam dalje: Subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma bayna as-samawati wal-ard. A riječi subhanallah walhamdulillah ispunjavaju sve što je između ne neba i zemlje, već nebesa i zemlje. Sve što je između zemlje i svih nebesa. A riječi subhanallah znaju, znači šta? Nisam pitao za drugo, pitao sam za subhanallah. Čuli smo šta znači alhamdulillah. On je bez ikakve manjkavosti. To je mezheb, to je drugi dokaz za jedno za drugo. Šta znači subhanallah? Kod nas se najčešće kaže slavljen neka je Allah. Slava neka je Allah. Šta znači to slava? Isto veličan. A znači, alhamdulillah je suprotnost. Sa riječima subhanallah negiramo Allahu svaku manjkavost, svaku mahanu, svaki nedostatak. Subhanallah znači neka je Allah daleko od svake manjkavosti. Neka je Allah uzvišen od svake mahane. Njemu je strana svaka mahana. Sa riječima subhanallah negiramo Allahu dželle vala sve ono što njemu nedolikuje, a sa riječima alhamdulillah uzvisujemo Allaha dželle vala i veličamo. Zato su došle ovdje zajedno, subhanallah walhamdulillah. Rijetko kad dolazi subhanallah, samo. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu ekber su, šta? Ljepotano, danas je postavio na FB. Allahu jalla wa ala najdraže riječi, nakon Kur'ana, kako je došlo u vjerodostojnom hadisu kod Buhari i kod muslima. Allahu jalla wa ala najdraže riječi, nakon Kur'ana, one su iz Kur'ana, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu ekber. Pa, kad god imaš prostora u namazu, klanjaš za imamom, imam klanja sporije, imam klanja sporije od tebe, imaš prostora tada, dole, proučio si je tehijatu, imam odužio, reci subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allahu ekber. To su Allahu najdraže riječi. I na drugim mjestima. Dakle, subhanallah znači neka je Allah dželle vala daleko od svake mahane, daleko od svake manjkavosti. Elhamdulillah i sva hvala pripada njemu. Zašto? Zato što je on jedini bez manjkavosti. Zato što je on jedini savršen. I zato elhamdulillah, nisam, iako u tefsiru sam o tome govorio, elhamdulillah znači sva hvala pripada samo Allah. Niko drugi se ne hvali mimo Allah. Jer sve ono što drugi ljudi uživaju od funkcije, od položaja, od znanja, od inteligencije, to je opet od Allah. Allah im je to dao. Ništa to oni nisu postigli sobom, svojim rukama. To što posjeduju, to im je Allah dao iz svoga sveobuhvatnog znanja i svoje mudrosti. Da ih ispita. Da ih iskuša time. Eškuru je mekfur, kao što je rekao Sulejman alihi wa ala nabina salatu wa salam, hoću li biti zahvalan ili ne? Na to je blagodati. Pa se kaže sva hvala pripada samo Allahu, hvali se samo Allah dželle vale. Zašto? Zato što je on jedini savršen, jedini bez ikakve manjkavosti, ikakve mahane, jer je on stvoritelj, a sve drugo je mimo njega stvorenje. Ha? Vassalatu nurun. Namaz je svjetlo. A namaz je svjetlo.
na prvom mjestu, kako rekao, na početku obavezni namaz. I o tome smo govorili prošli put, je li tako? Obavezni namaz. Trebamo se posvetiti da ljude pozivamo namazu. O nekim pitanjima idemo u tačku. Šta je rekao ovaj, šta je rekao onaj, dokaz ovog, dokaz onog, a njegovi dokazi slabi zato što je rekao ovaj, onaj. Ljude treba pozivati da klanjaju. Da ostave sve drugo da klanjaju. Kolju kurbane, prave mevlude, prave ovo, prave ono, ne klanjaju obavezne namaze. Nema namaza. Ostavi sve. Ostavi sve. Namaz je najbitnija stvar. Doći, ako Bog da, 29. hadis u kojem kaže poslanik alihi salatu wasalam, hoćeš li da te obavijestim o Muaze, o najbitnijoj stvari u čovjekovom životu? Šta je najbitnije u čovjekovom životu? Kaže, svakako, kaže islam. A njegov stub je namaz. Stub islama je namaz. Kad stub ode, ono što je bilo naslonjeno na stubu i ono se sruši. Kad ode namaz, ode islam. Omer radijallahu ta'ala na samrti izboden, poznato je kako je preselio, Omer radijallahu ta'ala izboden i kaže, jesu ljudi klanjali, probudi se, dođe sebi, kaže, jesu ljudi, a salam nas, jesu ljudi klanjali, kaže, nisu još, jesu ljudi klanjali, nisu još, pa je ustao on, klanjao sam u ranama, krv, učenjaci koji kažu da krv ne kvari abdest, uzimaju i njegov slučaj za dokaz, klanjao je u ranama. Pa je na kraju, nakon što je klanjao, rekao, doista nema islama bez namaza i onoliko koliko čovjek ima namaza, toliko ima islama. I te riječi je ponovio kasnije Imam Ahmed u jednoj od svojih risala. Pa je namaz svjetlo čovjeku, istinski obavljen namaz, zato kažem i mi smo čak, ne drugi narod samo. I ovo što govorimo, prije svega sebi govorimo ovdje. I mi smo preći, najpreći da se podučimo namazu, jeste dakle i te neke finese detalje, ali prije svega skrušenosti u namazu, da osjetimo namaz. Namaz je svjetlo, onaj koji bude istinski obavljao namaz kako treba, bio prisutan u svome namazu, kada stane na namaz i kaže Allahu Ekber, da mu je Allah doista veći od svega, da ni o čemu drugome ne razmišlja, da razmišlja samo od Allahu Dželvala, da se prisjeti da će sutra isto tako stojati pred Allahom dželevala. Pa kada obavi namaz, da mu jedan namaz, drugi namaz, podni, kindija, akšam, jacija, sabah, budu svjetlo u njegovom životu. Osvjetljavaju put. Allah mu zbog tog njegovog namaza i njegove prisutnosti i njegovog spuštanja čela, jedino Allahu dželevala na seždu olakšava. I to je oprobano pravilo. Ali ne da se Allah ispituje, već da se vjeruje u to. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Allah se ne pita za ono što radi, već se mi pitamo, mi ćemo se pitati. Pa će namaz zasigurno iskreno obavljen i sa prisutnosti biti svjetlo nam na dunjaluku. Namaz je najbolje čovjekovo, vjernikovo djelo. U namazu je sve. I veličanje Allaha dželle veala, ovaj zikr imam, i učenje Kur'ana, Allahu je najdraži Kur'an. Hadisu je malo prije rečeno. Allahu najdraže riječi nakon Kur'ana. Dakle, Kur'an je Allahu najdraži. U namazu imamo i Kur'an. Imamo i ove riječi, zikr. Imamo i dovu. Imamo i seđdu. Kao najbolje mjesto u namazu i mjesto na kojem se čovjek može naći i mjesto na kojem je rob najbliži Allahu dželle veala. Zato je namaz najbolje djelo. Zato su naši prethodnici znali po stotine rekata da klanjaju u toku dana i noći. Zato su naši prethodnici radi svoje djece, radi svoje porodice klanjali namaze i dovili u namazu, jer je to mjesto i ibadet najpreči da se Allah dželle veala odazove dovi u tom ibadetu. Pa bi govorili, sinko, zbog tebe ću povećati broj rekata, zbog tebe, odnosno da dovim Allahu dželle veala za tvoj salahijet, za tvoje dobro u budućnosti. Pa ispravno, iskreno obavljen namaz zasigurno bit će nam svjetlo na dunjaluku i ako Bog da, iskreno obavljen namaz, bit će nam ako Bog da sutra svjetlo preko sirata na tminama sudnjeg dana do dženneta. Allahumma. Wa sadaqatu burhanun. A sadaka je jasan dokaz. Ima jedna riječ slična sadaki. Sidq.
A ona znači iskrenost. Pa je sadaka jasan dokaz tvoje iskrenosti. Jasan dokaz tvoje iskrenosti. Kažu, krvi dajem, ali para ne dam. Vadi. Krvi ću dat, ali para ne dam. Zato ćete naći na mnogo mjesta u Kur'anu Allah dželle vala poziva na borbu, na uzdizanje Allahove dželle vala riječi i na mnogim mjestima, na svim mjestima, izuzev na jednom mjestu, prvo spominje imetak, oni koji pomažu, koji se bore svojim mecima i svojim životima, jer je čovjeku draže dati život nego imetak. Draže je dati život nego imetak. Osim iskrenim Allahim dželle vala robojima, koji su iskreni. Pa kaže, وَصَدَقَتُ بُرْحَانٌ, sadaka je jasan dokaz tvoje iskrenosti, odnosno tvoga imana. وَصَبْرُ دِيَاءٌ, a strpljenje je veliki sjaj. Dakle, strpljenje da se obuzdaš i da se strpiš na praktikovanju onog što ti je Allah naredio da se strpiš. Nije ibadet lahko obavljati. I to svi znamo. S vremena na vrijeme nismo mi oni koji samo sjede u džamiji i čekaju kad će vakat da klanjaju. Ljudi rade, ima koji rade naporne poslove i slično. Pa, dakle, strpiti se na činjenju onoga što je Allah naredio i strpiti se na ostavljanju onoga što je Allah zabranio i strpiti se na onome što ti Allah odredi od svoje odredbe, od iskušenja, nedaća, problema, uzimanja dragih osoba i slično. Strpiti se na tome, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, to je veliki sjaj. To će također čovjeku osvijetliti put na dunjalku. Zato je došlo u Kur'anu, da se pomognemo čime? I strpljenjem. Zato je rekao poslanik alejhi salatu, namaz je svjetlo i sabur, strpljenje je također veliki sjaj. Ono što čovjeku osvjetljava put na dunjalku. I niko se nije strpio. I niko nije bio strpljiv. A da kasnije Allah subhanahu wa ta'ala nije mu dao izlaz. Niko se nije strpio radi Allaha dželle vala. Šta ti vrijedi? Ono što je prošlo ne možeš vratiti, da ne znam ti šta radiš. Nemojmo biti kao oni koji 7-10 dana čupaju, odliču, kukaju i na kraju shvate ništa, ne može da vrati. Vjernik od prvog trenutka biva strpljiv, zadovoljan. Zasigurno, ako si iskren Allahov rob, on tebi daje najbolje. Ti ne znaš šta bi se desilo s tim djetetom kojeg ti Allah uzeo. Možda bi bilo nevjernik. Pa lakše je da ga gledaš sada kako umire i ako Bog da od tebe muslimana i muslimanke maloljetno dijete u džennetu. Da ga sutra vidiš u džennetu, draže ti je nego da ga gledaš u džehennemu, u vatri. Da saznaš vječno. Ti ne znaš šta će biti s tim djetetom. Ili ovo ili ono. Allah dželle vala kaže: وَلَوْ بَسَتَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْ فِي الْأَرْضِ, da Allah daje ljudima na faku, spusti svima, ljudi bi se oholili na zemlji. Ljudi bi se počeli oholiti. وَلَكِنَّ اللَّهَ, međutim Allah subhanahu wa ta'ala daje koliko kome treba. On najbolje zna koliko kome treba. Nekome dadne malo, toliko, da bi ti dao više, uzoholio bi se. Počesto se ljudi ohole s onim što nemaju, da imaju, koliko bi se tek oholili. Zato što god, ako si Allahov iskren rob, što god ti Allah da od dobra ili od tebi u tvojim očima zla, zahvali se Allahu, budi zadovoljan sa Allahom, Allah će ti dati sigurno izlaz iz tegobe, Allah će ti za tu blagodat, budeš li zahvalan njemu na njoj, dati još veću blagodat. Kao što je došlo, ne moram ponavljati stalno hadis, čudno li je stanje vjernika ili divno li je stanje vjernika, i to je samo sa vjernikom takav slučaj, kada ga zadesi neka blagodat, zahvalan je Allahu na njoj, pa mu da još veću, kada ga zadesi neka nedaća, strpi se, zahvali se Allahu na njoj, pa mu da izlaz iz te nedaće, i samo je tako stanje sa vjernikom. Zatim kaže poslanik alihi salatu wasalam, wal Kur'anu huđetun leke ev alejk,
A Kur'an je jasan, nepobitan dokaz za tebe ili protiv tebe. Kur'an je jasan dokaz za tebe ili protiv tebe. Allah dželle je objavio Kur'an preko svoga poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji ga je dostavio sve jedan harf iz njega, pojasnio ga do u detalje, živio koliko je trebalo da pojasni Kur'an. Zadnja kur'anska sura objavljena, koja? Niste dolazili na tefsir, zato smo i ukinuli. Niste dolazili na tefsir. Koja je zadnja sura objavljena? Iza jae nasrullahi wal fetah, kada dođe Allahova pobjeda i pomoć, pomoć je Allahova pobjeda, i kada vidiš ljude kako ulaze u skupinama u islam, ti veličaj, slavi svoga gospodara i traži oprosta, doista on prima pokajanje. Ta sura je nagovijestila smrt poslanika sallallahu alaihi wasallam. Gotovo, ljudi ušli u islam. I čuli ste, kako se spominje od Ibn Abdel Berra i drugih učenjaka, kažu da tada nije bilo nevjernika. Možda je to malo pretjeran stav, ali kažu da su toliko ljudi ulazili u islam nakon osvojenja Mekije. Zbog čega? Sjećate li se? Zato što Allah nije dao svakome da uđe u Meku i da zauzme Meku. Pa su mušrici u Meki čekali. Do tada su mnogi od njih sumnjali, je li Muhammed sallallahu alaihi wasallam Allahov poslanik ili ne. Mnogi su doživjeli događaj sa slonom, kada Allah dželle vala zaustavio ga nadomak Kabe, Mekke, i nije mu dao da priđe, i uništio njega i one koji su došli s njim. Ne može se svako približiti, a kamoli da osvoji Meku, da zauzme Meku. Pa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Meku, onda su rekli tačno je Allahov poslanik. Jer su, jel tako, kada je dolazio slon, kada je dolazio Ebreha sa svojom vojskom, 60.000, kako neki spominju komentatori, otišli su mnogobošci, Abdul Mutalib, jel tako, djed, otišao i uhvatio se za vrata Kabe i dovio Allahu da spasi Meku. Pa je otišao u Debrehe, tražio svojih 200 deva, ovaj se začudio, kaže, ja došao bolan da ti srušim Kabu, tvoj ponos, ti tražiš deve svojeva. Kaže, ja sam gospodar tih deva, ja sam vlasnik tih deva, Kaba ima svoga vlasnika koji će nju zaštititi. Ja sam došao da zaštitim svoje deve. A ima ko će zaštiti Kabu. I Allah dželle vale zaštitio Kabu. Dakle, ne je dao svakome. Pa je pustio poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam, i onda su svi prihvatili islam. Nakon toga završena misija, gotovo. Svi su prihvatili islam, pojašnjen islam u detalje, ono što je potrebno da znamo, da uđemo u džennet, da praktikujemo, došlo je u Kur'anu. Zato je Kur'an dokaz za tebe ili protiv tebe. Budeš li slijedio Kur'an, sutra će Kur'an doći i svjedočiti i reći gospodaru, učio me i dan i noć, praktikovao, živio po njemu. Svjedoči. Kao što je došlo u hadisu da će doći Kur'an i post, jel tako, zauzimati se, pa će Kur'an reći, gospodaru, ja sam bio razlog da ne spava noću. Klanjao je i učio me. A post će, jeli, doći i reći, ja sam bio razlog da se sustegne jela i pića danju. Pa primi naše zauzimanje i primit će se zauzimanje. Zato je Kur'an dokaz protiv nas. Nije ova ili ona filozofija, riječ je ovog ili onog filozofa, mudraca, već riječ je Allaha dželle ve ala. I riječi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jer je i to objava. وَمَا يَنْتِقُوا عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَا إِلَا وَحْيُ يُوْهَا Sure Neđm, on ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, već je to objava koja mu se objavljuje. Nakon toga kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Kullu nasi jagdu. Svi ljudi rane. Gada je ranjenje. Feba'i'un nefsehu. I prodaju svoju dušu, odnosno trguju. Radimo svašta. Halal ili haram? Da li se danas dok radimo, poslujemo, zalazimo u svakakve transakcije, da li se pokoravamo Allahu dželle ve ala ili svojim strastima? Bitno je da imamo, kako? Ajde, nije bitno.
poslije ćemo čisto otići tamo kod nekog rudara zamijeniti pare, ali tako, prije ljudi kad bi trebali ići na hađa, svakako su stekli pare, odu pa od rudara, znaju da je teško, zaradio ispod zemlje, s mukom popala pa odu, samo razvijere, ali evo isto, daj ti mene, misli da... Kod frizera? Ovi frizeri znaju svašta raditi. Znači, čovjek ustane, ide, radi posao i trguje sa svojom dušom. Da li svoju dušu pokorava Allahu dželle veala ili šeitanu svojim strastima? Da li traži obskrbu na halal način ili nije mu cilj, svejedno, kako god, samo da dođe? Zato kaže poslanik alihi salatu wasalam, فَمُعَتِقُهَا أَوْ مُبِقُهَا, pa je ili oslobodi u prostranstva dženneta ili je u propasti i uvede u džehennem. U propasti svoju dušu pa bude upropašten sutra na drugom svijetu, ili oslobodi svoju dušu od strasti, pokori se Allahu dželle veala, Allah je naredio tako kako god bilo. Pa, dakle, oslobodi svoju dušu. Spasi se poniženja na dunjaluku i kasne na ahiretu. Dakle, ovaj hadis je izuzetno važan, jer govori o bitnim pitanjima naše vjere. Naređuje se čistoća. Kako god uzmemo značenje, bitno je. Vjernik, musliman, mora da vodi do svoje čistoće. Prije svega do unutrašnje čistoće. Da čisti svoje srce. Na prvo mjesto od mnogoboštva. Od toga da bilo šta od ibadeta, bilo koliko, posveti i uputi nekome drugom. 99 za Allaha, 1 za nekoga drugog, 1% za nekoga drugog, Allah to ne prima. 99% namaza za Allaha, 1% za nekoga drugog, Allah to ne prima. Allah prima samo ono što je čisto radi njega. Sutra će na sudnjem danu reći, ja sam bio najneovisniji. Ja nemam potrebe da mi se neko pripisuje. Ima li neko da je ravan Allahu? Čitajmo. Gledajmo. Allahova stvorenja. Stvara li neko kao Allah? Je li neko održava mimo Allaha? Je li neko obskrbljuje mimo Allaha? Niko. Pa dobro, kako se onda smije bilo šta uputiti nekome drugom? Zato će reći, ja nisam imao nikakve potrebe da mi se smatra neko ravan. Idite i tražite od njih, radi koga ste radili. Pa dakle, govori o čistoći. Na prvom mjestu da čistimo svoje srce, svoja prsa od mnogoboštva, od nevjerstva. Da se u čovjeku pozna. Nisu samo riječi i jezik ono s čime čovjek može izaći iz vjere. Sa djelima i sa ubjeđenjima. Kao što je iman ubjeđenje, riječ i djelo, isto tako i nevjerstvo je ubjeđenje, riječ i djelo. I treba se podučiti kako se podučava vjerovanju u Allaha, treba se podučiti šta sve čovjeka može izvesti iz vjerovanja u Allaha, da bi od toga bio što udaljeniji. Kako ljudi čine nevjerstvo u meleke, kako ljudi čine nevjerstvo u poslanike, u knjige, o tome govori ulema. Djela koja izvode iz vjere. Spomnjao sam vam jedan od hanbelijskih učenjaka u svojoj knjizi, Kešaful Kina, spomenuo je 400 dijela koje izvode iz vjere. 400 dijela koje čovjeka izvode iz vjere. Nije bitno da si danas musliman, samo. I sutra, i preko sutra, do svoje smrti. Zato je Huzejfa radijallahu ta'ala rekao, drugi su pitali poslanika alihi salatu, samo dobru, ja sam ga pitao od zlu, bojeći se da mene zadesi, odnosno ako me zadesi, kako ću se kotarisati njega. Kako će se spasti od nje? Kako rekao na početku, nije samo cilj da činimo dobra djela za loša, da ne marimo, cilj je da činimo dobra djela i da budemo što udaljeniji od loših djela. Jer je rekao i poslanik alihi salatu, samo ono što sam naredio, radite koliko možete, a ono što sam zabranio, tome se ne primičite. Budite što udaljeniji od toga. Da čistimo dakle svoje srce, ali isto tako i svoje tijelo. Isto tako i svoje tijelo. Inna Allahe yuhibbu, Inna Allahe yuhibbu tawabine wa yuhibbu al-mutatahirin. Kako je došlo, doista Allah voli one koji se mnogo kaju i one koji se mnogo čiste. Oni koji se mnogo čiste, kajanje tauba, je čišćenje od grijeha. A
Ovdje mutetahirin, čišćenje od ove nečistoće. Pa Allah dželavala voli vjernike koji se čiste i od jednoga i od drugoga. Spomenuta je prvo telba zato što je unutrašnje čišćenje najpreče. Zatim, ovaj hadis nas postiče na zikr. Da mnogo spominjemo Allaha dželavala i nema nama lijepog života na dunjaluku bez spominjanja Allaha dželavala, bez veličanja Allaha dželavala. Kao što kažu naši prethodnici, nema lijepog života na dunjaluku bez spominjanja Allaha dželle vala, bez života sa Allahom subhanahu wa ta'ala, ne samo kad izađem iz kuće, kad uđem u kuću, poslije namaza, kad hoću leć, kad se probudim i slično, ovo su oni besposličani, kad hoću leć i slično, već na svakom mjestu što god, kao što ti Allah dželle vala dao da, stalno udišeš, izdišeš, jel' tako? Stalno, spavaš, srce radi. Spavaš. Allah ti ukazao svoje blagodati stalno. Pa i ti što god možeš više spominja Allaha dželavala. Nema lijepog života na dunjaluku bez spomena Allaha dželavala. Niti ima lijepog života na ahiretu bez oprosta Allaha dželavala. Niti ima lijepog života u džennetu bez gledanja u Allaha dželavala lice. Zato treba se svemu tome podučiti kako da to rob postigne. Zatim, postiče nas na namaz. O namazu nema potrebe govoriti. Koliko je namaz poseban kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, postiče na udjeljivanje sadake, čija je korist prelazna. Čovjek ne može da živi sam. Čovjek je stvoren kao društveno biće. Naš babo, Adem, živio je na najboljem mjestu, ali nije mogao da živi sam. Nije mogao da živi sam, jel' tako? Morala je da dođe Hava. Čovjek ne može da živi sam. Čovjek je društveno biće. Čovjek treba da živi s drugim ljudima. Da se miješa s drugim ljudima. Da bude od koristi drugim ljudima. Ne smije da bude parazit u svome društvu, u zajednici gdje živi. U najmanju ruku, ako ne može da pomogne druge, neka im ne bude na teretu. Kao što znam često reći, ako naša ruka ne može da bude gornja, nemojmo sebi dozvoliti da bude donja. Ako ne možemo pomoći druge, nemojmo da budemo mi ti koji tražimo. Tražimo drugi, skupljamo. Svakog vjernika treba da krase tri kapi. Ha? Koje? Tako je, vrate, da pustimo krv na Allahovom putu, da zaradimo oznojeno čelo od rada, sticanju halal na fake i da čovjek pusti suzu radi Allaha dželle vala kako je bio jedan od sedmerice u hladu arša. Dakle, riječ je također o namazu, da je on svjetlo i na dunjalku i na ahiretu, ali na poseban način kada se obavi strpljenje sa čime se vjernik nakon namaza najviše pomaže u nevoljama. Hadis postiče na povećanu brigu o Allahovoj knjizi Kur'anu. Da se družimo što je god moguće više sa Kur'anom. Sramota je da zađemo u godine, a da ne znamo učiti Allahovu knjigu. Naši prethodnici su govorili, Osman radijallahu ta'ala, Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala i slični njima, onaj koji tvrdi da voli Allaha, neka se okuša sa Allahovom knjigom. Allahu najdraži govor je njegova knjiga. Napišeš knjigu, neku pjesmu, volio bi da se ona što češće citira. Ha? Kad ti draga pošalje pismo, a ti negdje daleko, pa stalno, ujutro ustaneš, poslije namaza čitaš poruku, na večer legneš, čitaš poruku, drago ti, pogotovo ako je nešto tvoje, tamo po Facebooku, postori se lijepe, dijeli, drago ti, ljudi se okorištavaju, Allahu pripada najvišeni primjer, njemu je najdraži njegov govor. Pa onaj koji tvrdi da voli Allaha dželle vala, neka se okuša s njegovom knjigom, onoliko koliko se druži s knjigom, toliko i voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Sramota, da čovjek zađe u pozne godine, da ne zna da uči. Pa dakle, trebamo se što je god moguće više družiti sa Kur'anom, jeste da se uči, ali isto tako da se iščitava, da se izučava i da se radi. To je cilj objave Kur'ana.
Kur'an nije samo da se čita, već da se radi po njemu, da se živi po njemu. Jer na takav način će Kur'an sutra biti dokaz za tebe. Budeš li radio po njemu. I također vidimo iz kraja hadisa da postiče na brigu o duši. Da vodimo računa o svojoj duši. Ranimo, ustajemo, po danu radimo i trgujemo sa svojom dušom, pa je ili spasimo ili upropastimo. Dobro, poruke iz ovoga hadisa. Za nas. Vidimo u ovom hadisu, iz ovog hadisa možemo zaključiti da se iman, naša vjera sastoji iz riječi i dijela. Kaže poslanik alejhi selam, elhamdulillah, subhanallah, elhamdulillah, el tako, govori o vrijednostima tih riječi, zatim spominje namaz, zatim spominje strpljenje, to je dijelo srca. Pa dakle, iz ovog hadisa, ovaj hadis, pitate neko šta je dokaz vama da se vjera sastoji iz ubjeđenja, iz riječi i dijela, reci hadis Ebu Malika al-Ešarija. Čistoća je pola imana, riječi alhamdulillah ispunjavaju vagu, riječi subhanallah alhamdulillah ispunjavaju sve što je između nebesa i zemlje, namaz je svjetlo, strpljenje je također veliki sjaj. Pa dakle, ovaj hadis, u njemu se spominju i ubjeđenje, dijelo srca, odnosno strpljenje, i namaz, dijelo udova, i riječi alhamdulillah i subhanallah alhamdulillah, jeli dijelo jezika. Kako je bilo, hadis postiče nas na svaki vid čistoće, i unutrašnju čistoću, čistoću duše, i spoljašnju čistoću, čistoću udova. Iz ovog hadisa možemo zaključiti da se duša čisti obaveznim i dobrovoljnim ibadetima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo je čišćenje, zatim spominje određene ibadete. Kažu komentatori, ti ibadeti čiste čovjeka. Čiste dušu. A i čovjek. Ne može se namaz klanjati bez abdesta. Moramo se abdestiti. Pa se čovjek mora oprati. Zatim hadis ukazuje na vrijednost zikra i hadis postiče na mnoštvo zikra. Čuli smo koliko je vrijedno alhamdulillah zahvaljivati se, odnosno hvaliti Allaha dželle veala, koliko je vrijedno negirati Allahu subhanahu wa ta'ala svaku manjkavost, pa ako je to toliko vrijedno, a jeste, onda bismo trebali što je god moguće češće izgovarati. Zatim hadis potvrđuje postojanje mizana, vage. Dakle, sutra na sudnjem danu će se postaviti pravedne terezije i vagat će se. Bilo je ovdje govora, spomena, jeli mišljenja, šta će se vagati, najjače mišljenje, mišljenje kome, u čiji prilog ide najviše dokaza, jeste da će se vagati djela. Ima učenjaka koji kažu da će se vagati onaj koji je radio ta djela, dakle mi. Ima učenjaka koji kažu da će se vagati spisi u kojima su zapisivana naša djela, jeli poznat hadis, bitake, hadis kartice i 99 spisa. Uzimaju to za dokaz, uzimaju Abdullah ibn Masuda, njegove potkoljenice, da će biti teže od brda Uhud. Jeli to uzimaju treći za dokaz da će se vagati čovjek, ali najviše dokaza ide u prilog da će se vagati naša djela. Allah dželle veala da će im težinu. Vidimo dakle koliko je vrijedno, elhamdulillah, vidimo koliko je vrijedno, subhanallah, elhamdulillah. Vidimo koliko je vrijedno obaviti iskreno namaz, da je on svjetlo i na dunjalku i na ahiretu. Zato dakle trebamo obavljati što je god moguće više namaza, kako sam rekao, jeli, da su naši prethodnici obavljali. I poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, nikada nećeš pasti Allahu na seždu, a da te Allah dželle veala sa tom seždom neće uzdići, da neće, jeli, uzdignuti tvoj stepen kod njega. Hadis ukazuje na vrijednost udjeljivanja sadake. Hadis nas postiče na strpljenje. Hadis nas postiče da uskladimo svoj život po Kur'anu, da živimo u duhu Kur'ana. Onoliko koliko budemo radili po Kur'anu, toliko ćemo i ostvariti koristi u svome životu i obrnuto štetu. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, upropastiti ili spasiti. Nema trećeg stanja.
ili ćemo se spasiti ili ćemo se upropastiti. Kur'an će biti dokaz ili za nas ili protiv nas. Nema nekog trećeg stanja. I ova činjenica da će Kur'an biti taj na osnovu kojeg će se ljudi ocjenjivati. Je li se spasio, je li uspio ili nije. To govori o uzvišenosti Kur'ana. Kada se neko uzme za mjerlo, kada se nekome kaže dođi presudi nam, neće uzeti čovjeka s puta i reći hajde ovamo, ne možemo da riješimo problem, hajde nam riješi. Ne, već se ide traži učen čovjek, među učenim, najučeni, da nam on riješi. Pa ako će Kur'an biti taj koji će biti dokaz za ili protiv, onda dakle to govori o uzvišenosti, posebnosti Kur'ana. Kur'an dakle razlučuje između prijatelja milostivog i prijatelja šeitana. Vidimo iz ovog hadisa, možemo zaključiti na kraju da se trebamo savjetovati. Da se trebamo posticati na dobra djela. Ovaj hadis poslanik alejhi salatu vesselam je uputio svojim ashabima i vidimo dakle iz svake rečenice savjet. Čisti se. Slavi Allaha, veličaj Allaha, obavljaj namaz, strpi se, pomozi drugoga sadakom, nemoj živjeti sam. Prvi šart za se znati jeste, ali stanemo tu, nema kod nas drugog šarta, trećeg. Prvi šart za se znati gotovo. Trebamo da znamo za druge. Vodi računa o Kur'anu, uči Kur'an, pazi kako zarađuješ. Možeš da saburaš možda na gladi, na džehennemskoj vatri, niko ne može saburati. To treba da nam vas da bude na umu. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izrekao ovaj kratak hadis, ali on u sebi sadrži brojne poruke, brojne nasihate, savjete, iz čega zaključujemo da i mi trebamo jedni druge savjetovati. Kako je davno rečeno, nema hajra, nema dobra u narodu koji ne savjetuje, niti ima hajra u narodu koji ne prima savjet. Trebamo savjetovati i trebamo prihvatati savjete. Dakle, iz ovog hadisa možemo izvući pravilo. Kažu učenjaci da ćeš postignuti dobra onoliko koliko otkloniš od sebe prepreka na tom putu. Kad težiš da ostvariš neko dobro, postignućeš to dobro onoliko koliko prevaziđeš prepreke na tom putu. Nema ni jednog dobra da se do njega može lahko doći, mora se potruditi da se dođe do njega, postoje prepreke prva, druga, treća, peta, deseta, onoliko koliko prevaziđeš prepreka, toliko ćeš i ostvariti tog dobra. Pa spominju primjer za ovo pravilo, u hadisu se kaže da je nama svjetlo kojim se osvjetljava vjerničko srce. Međutim, mnogi klanjaju. Kada bi mogao otvoriti i vidjeti njegovo srce, vidio bi da je crno, da je puno zavisti, da je puno zlobe, mržnje, lošeg mišljenja. Znači, ne obavljaju namaz kako treba. Allah dželle ve ala kaže inna salate tenha anil fahša'i wal munkar. Doista namaz odvraća od razvrata i loših dijela. Namaz ispravno obavljen. Inna salate tenha. Došlo je as-sala, obavezni namaz, iskreno obavljen namaz. Mi pređemo preko džamijskog praga, a jesi čuo što ona je radi? Gluho i ćorava bio. Odmah. Kakav je to tvoj namaz, čovječ? Koliko je to tebi Allah bio najveći u tvom namazu? Odmah, čim si izašao iz džamije, izgubio si onaj osjećaj. Ti da si obavljao namaz, kao da ti je zadnji, još uvijek bi bio pod dojmom tog svog namaza. Ne, nego se ti još u namazu pripremao šta ćeš pričati kad izađeš iz džamije. Zato nas naš namaz ne odvraća od loših dijela, loših postupaka. Pa ako hoćemo ovo potpuno svjetlo i da ostvarujemo dobro na dunjaluku, da nam Allah dželle vala otvara puteve ka tom dobru, moramo se i mi potruditi pa otkloniti prepreke koje postoje na putu ispravnog, iskrenog obavljanja namaza. To je bilo za večeras. Ako ima neko nešto pita, bujrom. Subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.